E kad neću nadležni, mi večeras palimo alarm. Mija Bojičić istraživala je razloge zbog kojih iz dana u dana raste broj djece koja se ne upisuju u škole. Mija, do kakvih podataka si došla? Pa evo, Ognjene, postoji više razloga zbog kojih se djeca ne upisuju u škole. Ono što je posebno problematično jeste da je recesija očito donijela svoje u sferi obrazovanja. Naime, podaci jedne studije koja je nedavno provedena u Bosni i Hercegovini govore da jedan od osnovnih podataka zbog kojih se djeca ne upisuju u škole kako u osnovne, tako i u srednje, zapravo loše imovinsko stanje, odnosno siromaštvo. Postoji tu još niz drugih razloga, no o svemu tome ćemo nešto detaljnije i više kasnije nakon što pogledamo prilog. Dostupni podaci govore da za prvih 6 mjeseci je ekonomija Bosne i Hercegovine zabilježila pad industrijske proizvodnje od 6,7%, izvoza od 5,1% te uvoza od 0,7%, što je opet rezultiralo sljedećem. 3,4 milijarde maraka deficita i pad deviznih rezervi od 400 miliona maraka. Pokazatelji govore da je ovakvo stanje ublaženo tokom turističke sezone, jer je količina novca u opticaju najveća. Evo što građane Bosne i Hercegovine čeka u budućnosti. Znači, dalji pad proizvodnje, pokušaj da se ovim andolom u vidu kredita MMF-a, da se jednostavno kupi samo vreme i opstanak na vlasti, pare će biti sve skuplje što se tiče privrede, znači još gori uslovi, jer, ponavljam, nijedno rešenje, nijedno rasterećenje privrede nije ni na vidiku, a i sad da se preduzmu neke mere, mislim da one rezultata mogu dati možda za godinu ili dve dana. Sasvim je logično da i bosansko-hercegovačka ekonomija trpi posljedice generalno i globalnog i evropskog usporavanja. Međutim, najveći dio krivice ipak leži na domaćim institucijama, prije svega vladama u Bosni i Hercegovini, odgovornim političkim opcijama koje nisu učinile gotovo ništa u ovom periodu, u posljednjih načinu 2 godine, u najkritičnijem periodu da uspore negativne trendove i preokrenu ih u korist bosansko-hercegovačke ekonomije. Ja cijenim da će se, nažalost, ovakvi negativni trendovi nastaviti, jer teško da se može očekivati od vladajućih garnitura na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini da se posvete ekonomskim temama. Najviše zabrinjava situacija u poljoprivrednom sektoru, suša i sve nepogode koje prate ovaj sektor, kao i nekonkurentnost domaćih proizvoda. Analitičari upozoravaju da se može dogoditi i uvozna inflacija ukoliko budu rasle cijene hrane na svjetskom tržištu. Kao što je to bilo prošle godine kada je u Bosni i Hercegovini inflacija bila 3% zbog rasta cijena nafte. Drugim dijelom mi uvozimo inflaciju jer smo fiksnim deviznim kursom vezani za euro, dakle sve ono što se dešava u eurozoni se dijelom prenosi i na ekonomiju Bosne i Hercegovine. Drugi veliki problem jeste deficit tekućeg računa i to ono što mene najviše zabrinjava u cijeloj ovoj priči. Da pojednostavimo građanima, to je dakle više uvozimo nego što izvozimo roba. To je hronični već problem ekonomije Bosne i Hercegovine. Cijelu situaciju usložnjava i napredak Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji i NATO integracijama. Zastoj u reformskim procesima i evropskim integracijama rezultirao je smanjenjem kreditnog rejtinga od strane kreditne rejting agencije Moody's sa B2 na B3, čime je Bosna i Hercegovina stavljena samo na korak od kreditnog nivoa C, visoko špekulativnog nivoa, u kojem se od evropskih zemalja nalazi još samo Grčka. Negativan utjecaj političke nestabilnosti najjasnije se ilustruje kroz podatak da je Bosna i Hercegovina u prvom tromjesečju 2012. godine zabilježila priliv direktnih stranih investicija od svega 48,1 milion maraka, što predstavlja minimalno 0,2% od procijenjenog bruto domaćeg proizvoda za 2012. godinu. Očekuje se da će novi aranžman sa MMF-om Bosnu i Hercegovinu donijeti makroekonomsku stabilnost. Kemal Kozarić, guverner Centralne banke Bosne i Hercegovine, tvrdi. Sporazum sa Međunarodnim monetarnim fondom je samo bajpas bez novih investicija, novih radnih mjesta i opet ćemo biti u istoj situaciji. Moraju se provesti određene reforme, a uvjet svih uvjeta je politička stabilnost koju nikako da dočekamo. Stalno imamo neku nervozu što nam otežava situaciju.
Rekao je Kemal Kozarić, guverner Centralne banke Bosne i Hercegovine. Prema prognozama najznačajnijih svjetskih finansijskih institucija, globalna ekonomija će u ovoj godini zabilježiti najnižu stopu rasta još od finansijske krize iz 2009. godine. U takvom nepovoljnom okruženju ekonomski slaba i od kretanja eurozone zavisna Bosna i Hercegovina očekivano je izložena svim negativnim utjecajima finansijske i ekonomske krize u Evropi. Uzimajući u obzir sve navedeno, prognoza ekonomskog rasta BiH ekonomije za 2012. godinu ostaje na nivou stagnirajućeg realnog ekonomskog rasta od 0% sa potencijalnim negativnim izgledima koji će zavisiti od već navedenih eksternih i internih faktora.